Uslovi su stvoreni. Grad Tuzla, baš kao i cijeli tuzlanski kanton, godinama unazad transformisani su u prave turističke destinacije, koje tokom kalendarskih 12 mjeseci posjeti na desetine hiljada turista. Međutim, ništa više čini se neće biti prepušteno slučaju, zato što je sistemsko ulaganje u turizam sada stavljeno i u akademske okvire. Tako će već u jesen ove godine na 2 od 13 fakulteta Univerziteta u Tuzli biti otvoreni studijski odsjeci usko vezani upravo sa ovom privrednom granom. Pored odsjeka za turizmologiju Prirodno-matematičkog fakulteta, ekonomski je bogatiji za menadžment u turizmu. Zaista želimo svu pažnju da posvetimo ovom novom programu koji je jedinstven na području Tuzlanskog kantona. Jer ne postoji sličan program na drugim fakultetima u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. To je program koji je isključivo fokusiran na razvoj novih kadrova iz područja turizma. Baš kako je skoro sve u kantonu sada prilagođeno turizmu, tako je i na Ekonomskom fakultetu sve okrenuto ka novom studijskom odsjeku, koji će, ukoliko se protekne po planu, već za 3 godine promovisati prvi školovani kadar za profesionalno bavljenje ovom oblašću. Koncipiran je kao trogodišnji stručni studij u trajanju od 6 semestara koji se ukupno nosi 180 ECTS kredita. Studenti koji žele da studiraju turizam mogu to učiniti o trošku kantona, Tuzlanskog kantona, a vi znate da su školarine studenata koji se upisuju trošku budžeta jako niske i to bi bila prva generacija tih studenata koja će završiti studijski program, što znači da su šanse izrazito velike da dobijete dobar posao nakon okončanog studija. Iako je djelovanje univerziteta pod ingerencijama Ministarstva obrazovanja, opredjeljenje Skupštine i Vlade kantona o pokretanju novih studijskih usmjerenja najviše je obradovalo ministra turizma, koji će, kako je kazao, biti u potpunosti na raspolaganju i profesorima i studentima koji se već ove akademske godine opredijeli za školovanje u oblasti iz njegovog resora. Moramo istaći da čitava Bosna i Hercegovina nema školovanih ljudi u turizmu. Turizam je ozbiljna privredna grana koja će u budućnosti trebati, znači, školovane osobe koje će voditi tu privrednu granu. Naravno, Bosna i Hercegovina kao i Tuzlanski kanton obiluju turističkim potencijalima, pa mi smo do 2020. i 2022. godine u Europi bit ćemo najpoželjnija destinacija. A kako ćemo odgovoriti ako se ne budemo ozbiljno bavili turizmom i pristupanjem turizmu? Svakako, ja se osjećam zaista ponosan danas na ovom univerzitetu, zato što na 2 fakulteta imamo, znači, odsjeke koje će se baviti turizmom. Inače, upis studenata na sve dosadašnje, kao i na 10 novih odsjeka, među kojima je i menadžment u turizmu, otvoren je sve do 28. juna. Prijemni ispit prvog upisnog roka zakazan je za 3. juli, dok će od 22. augusta cijeli taj proces biti ponovljen i na drugom upisnom roku. Prema riječima profesorice John Lagić-Alibegović, straha od prijemnog ispita, barem kada je u pitanju novi studijski odsjek, nikako ne smije biti, jer su svim potencijalnim brucošima potrebna samo osnovna znanja iz informatike, te opće društvenih predmeta.